Pomaže Bog, braće i sestre. Moje ime je Hadži Teodora i dobrodošli u novom YouTube videu. U današnjem videu želim da pričam o Arhijerejskom saboru Srpske pravoslavne crkve i kakva je njegova obaveza i kako to sve uopšteno funkcioniše. Na početku da već kažem da Sveti Arhijerejski sinod Srpske pravoslavne crkve je donio odluku da se ovogodišnji sabor održava 15. maja u Sremskim Karlovcima. Plan je da se u Sremskim Karlovcima nakon liturgije održi i svečana sjednica, dok je radni dio sabora planiran za ponedjeljak 16. maja u kripti hrama Svetog Save na Vračaru s početkom u 9 sati. Na predstojećem saboru Srpske pravoslavne crkve, pored tekućih pitanja, jedna od ključnih tema biće i odluka o novom mitropolitu Zagrebačko-Ljubljanskom. Šta je to uopšte Sveti Arhijerejski sabor Srpske pravoslavne crkve? Definiciju koju sam pronašla na zvaničnoj stranici Srpske pravoslavne crkve je sljedeća. Sveti Arhijerejski sabor sastavljaju svi eparhijski arhijereji pod predsjedništvom patrijarha. Sveti Arhijerejski sabor, koji je najviše hijerarhijsko predstavništvo, crkveno zakonodavna je vlast u poslovima vjere, bogosluženja, crkvenog poretka i unutrašnjeg uređenja crkve, kao i vrhovna sudska vlast u krugu svoje nadležnosti. Kako sad funkcioniše ovaj sabor? Ko glasa? Kako funkcioniše glasanje? Sveti Arhijerejski sabor može donositi punovažne odluke, izuzev izbora arhijereja kad je prisutan nadpolovična većina svih eparhijskih arhijereja. Odluke donosi jednoglasno ili većinom glasova. Pri jednakoj podjeli glasova odlučuje glas predsjednika. U radu sabora bez prava odlučivanja učestvuju i vikarni episkopi, a umirovljeni episkopi po pozivu. Ko je uopšte predsjednik tog sabora? Naravno da je to patrijarh Srpske pravoslavne crkve, a trenutačno je srpski patrijarh otac Porfirije Perić. Njegov tačniji naziv jeste patrijarh srpski Porfirije, arhijepiskop Pećki, mitropolit Beogradsko-Karlovački, patrijarh srpski i administrator mitropolije Zagrebačko-Ljubljanske. Sad ću vam navesti mitropolite Srpske pravoslavne crkve. Imamo jednom Hrizostom Jević, on je arhijepiskop Sarajevski, mitropolit Dobrobosanski i eksarh sve Dalmacije. Imamo otac Jonike Mićević, on je arhijepiskop Cetinski, mitropolit Crnogorsko-Primorski, Zetsko-Brdski i Skenderijski i eksarh sveštenog trona Pećkog. Otac Nikanor Bogunović, episkop Banatski. Jefrem Milutinović, episkop Banjalučki. Irinej Bulović, episkop Novosadski i Bački, Somborski i Segedinski. Otac Sergenije Karanović, episkop Bihać-Petrovački i Rmanjski. Ignatije Mirić, episkop Požarevsko-Braničevski. Otac Metodije Ostojić, episkop Budimljansko-Nikšićki. Otac Ishihije Rogić, episkop Valjevski. Pahomije Gačić, episkop Vranjski. Gerasim Popović, episkop Gornjokarlovački. Nikodim Kosović, episkop Dalmatinski. Justin Stefanović, episkop Žički. Dimitrij Rađenović, episkop Zahumsko-Hercegovački i Primorski. Fotije Sladojević, episkop Bijeljinski i Zvoničko-Tuzlanski i administrator eparhije Šabačke. David Perović, episkop Kruševački. Atanasije Raketa, episkop Mileševski. Arsenije Glavčić, episkop Niški. Heruvim Đermanović, episkop Osijeko-Poljski i Baranjski. Jovan Ćulibrik, episkop Pakračko-Slavonski. Teodosije Šibalić, episkop Raško-Prizrenski i Kosovsko-Metohijski. Vasilije Vadić, episkop Sremski. Ilarion Golubović, episkop Timočki. Jovan Mladenović, episkop Šumadijski. Također postoji episkope u dijaspori. Siluan Mrakić, episkop mitropolije Australijsko-Novozelandski. Longin Krčo, episkop Novogranično-Srednjoamerički. Andrej Čilerđić, episkop Austrijsko-Švajcarski.
Dositej Motika, episkop britansko-skandinavski i administrator eparhije zapadnoevropski. Lukijan Pantelić, episkop budimski i administrator eparhije Temišvarske. Kirilo Bojović, episkop Buenos-Aireski i južno-centralnoamerički. Grigorije Durić, episkop Diseldorfski i njemački. Maksim Vasiljević, episkop zapadnoamerički. Irinej Dobrijević, episkop istočnoamerički. Mitrofan Kodić, episkop kanadski. A i također postoji vikarni episkopi, to su Antonije Pantelić, vikarni episkop Moravčki, arhijepiskopija Beogradsko-Karlovačka. Stefan Šarić, vikarni episkop Rimezijanski, arhijepiskopija Beogradsko-Karlovačka. Jerotej Petrović, vikarni episkop Toplički, arhijepiskopija Beogradsko-Karlovačka. Sava Bundalo, vikarni episkop Marčanski, arhijepiskopija Beogradsko-Karlovačka. Justin Jeremić, vikarni episkop Hvostanski, arhijepiskopija Beogradsko-Karlovačka. Damaskin Grabež, vikarni episkop Mohački, eparhija Bačka. Jovan Stanijević, vikarni episkop Humski, eparhija Diseldorfska i Njemačka. A i naravno pravoslavna Ohridska arhijepiskopija, to su Jovan Vraniškovski, arhijepiskop Ohridski, mitropolit Skopski i mjesto bljustitelj Vajleško-Povardarski. Marko Kimev, episkop Breglanički i mjesto bljustitelj Bitoljski. Joakim Jevčevski, episkop Pološko-Kumanovski i mjestoljubitelj Debarsko-Kičevski. David Ninov, vikarni episkop Stobijski i mjesto bljustitelj Strumački. Sada idemo na to koji je posao Svetog arhijerejskog sabora, takozvani djelokrug. Sveti arhijerejski sabor tumači pravoslavno crkveno učenje, držeći se pritom odredaba koje je Sveta crkva na osnovu Svetog pisma i Svetog predanja utvrdila. Uređuje unutrašnju i spoljašnju misiju crkvi radi utvrđenja, odbrane i širenja pravoslavne vjere i čistote hrišćanskog morala. Ustanovljava zato potrebne organe i osniva potrebne zavode, ustanove i udruženja. Propisuje nastavni plan i programe vjeronauke i stara se o vjersko-moralnom vaspitanju mladeži i vjernih. Propisuje kvalifikacije kandidata za sve redovne i izvanredne misionarske crkvene službe. Osniva bogoslovske i monaške škole. Uređuje sva obredna pitanja prema opštim crkvenim propisima. A u duhu pravoslavne vjere osniva ustanove i zavode za izgradu crkvenog živopisa i svih crkvenih utvara, za izdavanje bogoslužbenih knjiga, za njegovanje crkvenog pojanja kao i za druge crkvene potrebe. Propisuje pravila za osnivanje crkvenih muzeja, za čuvanje i obnavljanje crkvenih starina i spomenika, kanonizuje svetitelje i organizuje službu za njihovo svetkovanje. Objašnjava kanonsko-crkvene propise, opšte, obavezne i posebne i izdaje njihove zbornike. Određuje dužnost i donosi disciplinske uredbe za sveštenstvo i ostale crkveno-arhijerejske organe i službenike. Propisuje odijelo za više i niže sveštenstvo oba reda. Propisuje crkveno-sudsko postupak za sve crkvene sudove. Izdaje propise u crkveno-bračnim poslovima. Donosi pravila za život manastirskog i pridvornog monaštva. Propisuje uputstva za ispovjedničku službu. Osniva u sporazumu sa Patrijaršijskim savjetom ustanove za siročad kao i ustanove za druge vaspitne dobrotvorne svrhe. Sveti arhijerejski sabor nastoji da se odnos crkve i države i međusobni odnosi vjera i vjeroispovijesti u državi pravilno i bez štete po pravoslavnu crkvu urede. Uređuje i vodi zvaničnu listu kandidata za arhijerejski čin i bira između ovih dostojna lica za eparhijske i vikarne episkope. Bira rektore pravoslavnih bogoslovija i upravnika monaških škola. Bira u sporazumu sa patrijarhom između sveštenih lica, glavnog sekretara Svetog arhijerejskog sabora i Svetog arhijerejskog sinoda. Vodi nadzor nad radom Svetog arhijerejskog sinoda, propisuje pravila sinodalnog fonda i odobrava njegove godišnje predračune rashoda i prihoda i završne račune, donosi odluke o razrezu na crkvene opštine, manastire i eparhije u svem djelokrugu
u sporazumu sa Patrijaršijskim savjetom i stara se u sporazumu sa Patrijaršijskim savjetom za podmirenje svih potreba Srpske pravoslavne crkve. Odobrava pravila udruženja sveštenstva mirskog i monaškog reda kao i svih drugih udruženja koja rade na korist pravoslavne crkve i vodi nad ovim nadzor preko Svetog arhijerejskog sinoda. Propisuje svoj poslovnik i odabrava poslovnike i pravila za crkveno-arhijerejske organe, ukoliko nije ovim ustavom drukčije uređeno. Također i se bavi ovaj sabor sa pravnim stvarima, kao što su rješava sukobe nadležnosti između hijerarhijskih i crkveno-samoupravnih organa, sudi u prvoj i posljednjoj instanciji nesuglasnice između arhijereja i Svetog arhijerejskog sinoda, između arhijereja i patrijarha, kanonske krivice patrijarha u drugoj i posljednjoj instanci, sve predmeta o kojima je Sveti arhijerejski sinod u prvoj instanci sudio. Ublažava po molbi osuđenog i na obrazložen predlog nadležnog eparskog arhijereja kazne izrečene od Velikog crkvenog suda prije njihovog izrečenja i to na doživotnu zabranu sveštenodejstva, na lišenje svešteničkog čina, na lišenje svešteničkog čina sa isključenjem iz crkvene zajednice, vrši i druge poslove koji mu po ovom ustavu i po crkveno-kanonskim propisima spada u nadležnost, a nisu ovdje pobrojane. Nadam se da ste kroz ovaj video saznali važnost ovog arhijerejskog sabora i koja je njegova dužnost, koje su njegove poslove i šta on uopšte radi i kakvu korist on uopšte donosi Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Ako vi imate još neka pitanja ili teme poput ovoga ili ako vam nešto nije tačnije jasno, napišite mi dolje u komentarima. Potrudit ću se da vam odgovorim ili da čak napravim jedan video o jednoj temi koja vas interesuje. Mi se vidimo u sljedećem videu. S Bogom. Amin.